أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazreti Halifetul Mesih peti, da Allah bude njegov pomagač, je rekao da će da govori o ekspediciji Hazreti Munzir bin Amr, o ekspedicija Bere Mauna. Ovo se desilo u 4. godini posle hidžre. Prema nekim se govori da se ova ekspedicija desila prije Radži, a neki govore da je to bilo poslije. Slično ekspediciji Radži, ova ekspedicija je najgrozniji primjer brutalnosti neprijatelja. Ova ekspedicija je poznata Biri Mauna. Mauna je bio bunar prema Mekki iz Medine u blizini Benu Sulaim plemena, tako se to mjesto isto zvalo. Radi ovoga ova ekspedicija se naziva Biri Mauna ili Hazreti Munzir bin Amr je bio vođa ove ekspedicije i poznata je kao ekspedicija Hazreti Munzir bin Amr. Poznata je kao Siratul Kur'a. Svi ovi ashabi su bili krenuli na ovu ekspediciju i oni su bili mladi i oni su također bili učači časnog Kur'ana. Ljudi su ih zvali Kur'a, to što znači učači Kur'ana. U vezi ove ekspedicije Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše: ova plemena Sulaim i Gatfan su živjeli u centralnoj Arabiji, bili su u sklopu sa Kurejšijama protiv muslimana. Polako zlo ovih plemena se nastavilo da povećava i sve više su bili protiv muslimana. Ebu Bara Amri, on je bio poglavica Benu Amir plemena i on je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem da ga upozna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je na najljepši način predstavio poruku islama i on je slušao sve što je časni poslanik govorio, ali nije prihvatio islam. On je rekao poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da pošalje nekoliko ashaba u Najd sa njim koji mogu da govore ljudima o islamu. Ja sam siguran, rekao je da ljudi u Najd će da prihvate islam. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ja ne vjerujem ljudima iz Najda. Ebu Bara je rekao: nemoj da brineš, ja garantujem za njihovu sigurnost. Zbog toga što je Ebu Bara bio poglavica plemena i vrlo poznat čovjek, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uzeo ovo u obzir i povjerovao mu je i poslao je ashabe s njim. Zapisano je u Buhariju da nekoliko ljudi iz plemena koji su bili dio Benu Sulaim došli su kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i rekli su da su prihvatili islam i oni su pitali da on pošalje nekoliko ljudi da govore o islamu njihovom narodu koji su
kao oni su bili neprijatelji islama. Ovdje se ne bilježi da li su insistirali od poslanika sallallahu alejhi ve sellem i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je poslao grupu. Kako god detalji u vezi Bi'ri Mauna su pomiješani do neke mjere i u Buhariju i ne možemo da vidimo sve jasne detalje. U svakom slučaju šta se zasigurno zna da su ljudi iz ovih plemena došli i tražili časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pošalje ashabe s njima. Spominje se da je Ebu Bara Amri došao i sa njim razgovarao, znači sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem prema historijskim podacima. Se govori da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao da ne vjeruje tim ljudima, ali da je Ebu Bara obećao sigurnost ashabima. Ovo nam govori da su i drugi ljudi iz tih plemena bili sa Ebu Bara i da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio zabrinut. Allahu alem, Allah zna najbolje. U svakom slučaju časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sa Munzir bin Amar Ensarijom je poslao ove ashabe u Saferu 4. poslije hidžre. Ovi ljudi su skoro svi bili Ensarije, 70 njih. I skoro svi su bili karis, što znači učenjači časnog Kur'ana. U vezi ovoga neki autori pišu da u svakom trenutku časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je želio da Allahova religija se rasprostrani cijelim svijetom, da svi se pridruže islamu i da budu sluge jednog Boga i da budu blagoslovljeni na ovom i budućem svijetu. I ovo nam također govori kolika je važnost i dužnost propagiranja vjere. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je stavio svoju vjeru u Allaha jer je također dobio obećanje od Ebu Bara i poslao je veliku grupu, znači ashaba. I ovo je jedino uradio da bi ispunio dužnosti prema širenju islama i da širi učenje islama. Hazreti Munzir bin Amr je bio vođa ove grupe i išao je pored Mutahib Sulemi, koji je bio vodič iz Benu Sulaim plemena. Kad su došli kod Bira Mauna, oni su postavili svoje znači šatore i odveli su životinje da pasu. Amar bin Umeja Zamri se je brinuo za njih i Haris bin Sima je bio s njim također. Ibn Hišam je zapisao da je to bio Munzir bin Muhammed, ne Haris. U vezi ove ekspedicije je zabilježeno da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao pismo Amiru bin Tufeilu. Detalji su da je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem pismo napisao Amiru bin Tufeilu i on je bio rođak Ebu Bara bin Malik i on je bio najarogantniji poglavica iz Benu Amir. Priča je sljedeća. Prema historiji se prenosi da je on prepoznao istinito časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem u svom srcu i znao je da će časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem uskoro da bude pobjednik u cijeloj Arabiji, ali je također sanjao da on bude vladar i njegove šejtanske misli su se proširile u njegovom znači srcu i počeo je da razmišlja da ode kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i otišao je poslije kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem rekavši: ja ću dati da ti upravljaš beduinima, a ja onim koji žive u gradovima i da ja budem tvoj nasljednik poslije tebe. Ako ovo ne prihvatiš, suprotstavit ću se sa 1000 konjanika i 1000 kamila iz Gatfana. Predstavio je 3 prijedloga časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem,
ali ih je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem sve odbio. Znači sve prijedloge Amira bin Tufejla i on se je vratio neuspješan. U vezi Biri Mauna, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pozvao znači u islam i on je poslao neke ashabe sa pismom upućenim njemu. Vođa armije Hazreti Munzir bin Amr radijallahu anhu je dao pismo Hazreti Haram bin Milhan radijallahu anhu i poslao ga je Amiru bin Tufejlu, poglavici Benu Amir plemena. Zapisano je u vezi Hazreti Harama bin Milhama. Noseći pismo, on je poveo dvojicu ashaba sa sobom. Jedan od njih je hramao, Ka'b bin Zaid se je zvao on. Niko nije spomenuo ime drugog toga ashaba što je išao s njim. U Fathul Bari pod poglavljem ekspedicija Rađi komentatori Buharija je zabilježio detaljni spisak i drugih ashaba. I drugi ashab se zvao Munzir bin Muhammed. U svakom slučaju njih trojica su otišli. Hazreti Haram im je naredio da ostanu u njegovoj blizini. Kad odem kod njega, ako mi da sigurnost, onda u redu, ali ako sam ubijen, onda oba dvojica se vratite svojim drugovima. Onda je bez straha otišao Allahovom neprijatelju Amir bin Tufejlu koji je sjedio s nekim ljudima iz Benu Amir plemena. Haram im se obratio i rekavši da li mi dajete sigurnost da vam dam pismo od Allahovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Oni su rekli da daju i zaštitu. Haram je počeo da govori sa njima. Musa bin Ukba prenosi da Haram je htio da pročita pismo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. U Tarih Tabri spominje se da se Hazreti Haram radijallahu anhu vratio ljudima i rekao: ljudi iz Bera Mauna, ja sam došao kao izaslanik od časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i kunem se da nema drugog Boga osim Allaha i da je Muhammed sallallahu alejhi ve sellem njegov sluga i poslanik. Trebate da vjerujete u Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Dok je ovo govorio, ovi zli ljudi su pokazali svoju zlobnost i pokazali su nekom čovjeku koji je stajao iza Harama da ga napadne i on ga je probao kopljem. Rečeno je u drugom hadisu da je Haram radijallahu anhu odnio pismo Amiru bin Tufejlu, ali ovaj zli čovjek nije ni pročitao pismo i napao ga je i ubio ga je. Kad je neko vrijeme prošlo, muslimani su otišli da ga traže. Kad su došli, susreli su se sa bataljonom koji je došao da ih napadne i oni su okružili muslimane. Neprijatelji su bili mnogobrojniji. Borba se počela odvijati i ashabi časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem jedan po jedan su ubijani. Smrt Hazreti Amir bin Fuhejra je spomenuta. On je bio oslobođeni rob Hazreti Ebu Bekra radijallahu anhu. Također je imao čast da se preseli uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i Hazreti Ebu Bekra u Medinu. On je ubijen u toku Bera Mauna. Hazreti Amr bin Umeja Zamri je bio zarobljen. Amir bin Tufejl ga je upitao ko je to. Amr bin Umeja je rekao da je ovo je Amir bin Fuhejra. Amir bin Tufejl je rekao: vidio sam Amir bin Fuhejra poslije kada je bio uhapšen, njegovo tijelo je bilo ili ubijen, njegovo tijelo je bilo uzdignuto prema nebu. On je ovo vidio kad znači nije bio musliman. On je rekao: gledao sam ga i bio je između neba i zemlje. Onda je bio spuštan na zemlju. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je dobio ove vijesti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao svojim ashabima u vezi ovoga da su ovi ashabi ubijeni.
Rekao je, vaša braća su ubijena i molio se Allahu da molili su se Allahu da kažu njihovoj braći da su bili zadovoljni i da su ti i da je on bio kao zadovoljan s njima. Onda uzvišeni Allah im rekao ovo je hadis iz Buharija, postoji različito mišljenje ko je ubio Amir bin Fuheira radijallahu anhu. Neki hadisi govore da ga je Amir bin Tufail ubio, dok drugi govore da je to bio Džebar bin Serima. Spominjajući incident u vezi Amir bin Fuheira, Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu spominje, islam nije uznapredovao preko mača, već je kroz visoko moralno učenje koje se prodrlo u srca i učinilo moralnu promjenu u ljudima. Jedan ashab je rekao da razlog zašto je on prihvatio islam je bio da je bio gost od ljudi koji su na najgnusniji način ubili 70 kari učača Kur'ana. Kada su bili napadnuti, neki su bili spremni za borbu, dok su se drugi popeli na uzvišicu. Kako su neprijatelji napadali ove nenaoružane muslimane, oni su ih znači nadmoćali i ubijali jednog po jednog. Na kraju samo je jedan ashab preživio koji je bio u pratnji poslanika sallallahu alejhi ve sellem u toku migracije i bio je oslobođeni rob Ebu Bakra radijallahu anhu. Amir bin Fuheira se zvao. Mnogi neprijatelji su pokušali da ga dovedu bliže i jedan ga je probao kopljem. I on je tada izgovorio, kunijem se gospodarom Kabe, ja sam uspio. Ova osoba koja prenosi ovo nije bio musliman u to vrijeme i kaže, kad sam čuo ove riječi, kao ostao sam bez teksta, pomislio sam ovaj čovjek je daleko od svoje žene i djece i koplje mu je probalo kroz prsa i dok je umirao jedino što je izgovorio, kunem se gospodarom Kabe, ja sam uspio. Zar ovaj čovjek nije lud? Onda sam pitao druge zašto je on izgovorio ove riječi. Oni su rekli, ti ne znaš, svi ovi muslimani su kao poludjeli. Kad umiru na Allahovom putu, oni vjeruju da je Bog zadovoljan s njima i da su postigli svoj cilj. On kaže, ovo je dalo meni takav utisak da sam morao da odem i proučavam za sebe. I onda sam došao u Medinu i kad sam čuo učenje islama, prihvatio sam islam. Ovaj ashab je rekao da je čovjek ubijen kopljem kroz prsa, daleko od svih svojih, ali riječi koje je izgovorio tako mi gospodara, Kabe, ja sam uspio. Ova osoba kad ih god kaže, kad god govori u vezi ovog događaja, cijelo tijelo mu se je treslo i oči su mu bile pune suza kad bi znači ovo spominjao. Hazreti Muslim Maud radijallahu anhu je rekao, islam se proširio svojom ljepotom, a ne silom. U to vrijeme kada je Amr bin Fuheira ubijen, on je izgovorio ove riječi i drugi ashabi koji su bili ubijeni. U vezi ovoga Hazreti Muslim Maud govori, mi nalazimo da ashabi su išli u borbu i kao da bi im smrt donosila mir i zadovoljstvo. Svaka bol u ratu se gledala kao smiraj. Onda kroz historiju možemo da nađemo da ashabi koji su ubijeni na Allahovom putu, njihov način na koji bi mir ih obuzimao je bio vidljiv. Hafizi koji su znači zapamtili cijeli časni Kur'an, koji su poslani u centralnu Arabiju da šire učenje islama, među kojima je bio Haram bin Milham radijallahu anhu. Kad se otišao kod Amra bin Tufaila, ostatak delegacije je ostavio iza. Prvo, licemjeri su ga dočekali dobro, ali čim je sjeo i počeo da govori o islamu,
ubili su ga s leđa. Dok je padao na zemlju, izgovorio je Allahu Ekber, hvala gospodaru Kabe, ja sam postigao moj cilj. Onda su ovi zli ljudi okružili i napali muslimane. Amer bin Fuheira, oslobođeni rob Ebu Bekra radijallahu anhu, koji je bio uz časnog poslanika u toku migracije, je bio u ovoj grupi. Njegov ubica posle kad je primio islam je rekao da razlog zašto je primio islam je kada je ubijao Amira bin Fuheiru, on je izgovorio spontano fustu vallah, tako mi Allaha postigao sam svoj cilj. Ovo dokazuje da umjesto da ovo bude tuga za ashabe, smrt je bila izvor sreće. Džebar bin Selma, osoba koja je ubila Amira bin Fuheira, je poslije prihvatio islam i on kaže šta me je privuklo islamu. Ja sam naciljao i rasporio plečke Amira bin Fuheira. Kad sam to uradio, čuo sam ga da kaže fustu vallahi, tako mi Allaha, uspio sam. Ove riječi su me dotakle da sam razmišljao o njihovom značenju. Kakav uspjeh je on postigao? I sa mnogim pitanjima sam otišao do Dahak bin Safijan Kalbi. I sve sam mu ispričao, pitao šta te riječi znači. On mi je rekao da to znači postizanje dženneta. Kada sam ovo čuo, rekao sam tako mi Boga, on zaista je uspio. Pozvao me je da prihvatim islam i prihvatio sam islam. U vezi ekspedicije Bera Mauna, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše kada su ovi ljudi stigli do Bera Mauna, osoba Haram bin Milham koji je bio dajđa od Enes bin Malika radijallahu anhu je otišao sa porukom islama Amir bin Tufailu. Kada je Haram bin Milham stigao kao izaslanik časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, prvo su ga primili prijateljski, ali kada je sjeo i opustio se, navodi kako su ga na podjeli način ubili s leđa sa kopljem, znači to je bio tu je odmah bio mrtav. Izgovorio je sljedeće riječi Allahu Ekber, fustul rabbil Kaaba, Allah je najveći, tako mi gospodara Kabe, ja sam postigao svoj cilj. Amir bin Tufail nije se zaustavio i nije mu bilo dovoljno ovo da su ubili zaslanika, časnog poslanika, već je nahuškao svoje ljude da napadnu ostatak muslimana. Oni su odbili i rekli su da ne žele da napadnu muslimane. Zbog obećanja koje je Ebu Bara dao Amir je onda pozvao druge ljude, oni koji su bili kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, i napali su ovu nemoćnu grupu muslimana. Kada su muslimani vidjeli ovo, krvožednički kako su ih napali, rekli su im mi nemamo problem sa vama. Mi smo došli samo zbog zadatka koje nam je dao časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem. Nismo došli da se borimo. Oni nisu slušali njihove riječi i ubili su ih sve. Ovo je kako se uvijek okrutnici ponašaju prema ovim drugim ljudima. U vezi šehida Bera Mauna, da su svi osim dvojice postali šehidi, osim Amr bin Umeja, Damri i Ka'b bin Zaid. Hazreti Ka'b bin Zaid je bio ranjen na Bera Mauna i preminuo je u borbi kod rova poslije. A Hazreti Amr bin Umeir je preminuo u vremenu Muavije.
sva imena ashaba koji su prisustvovali. Znači, spomenuto je 29 imena od ovih ashaba koji su ubijeni na Bere Mauna. Kad ovo budemo objavili kao knjigu, imena će biti uključena. Neću ih sad čitati jer je predugačka lista. Među ashabima koji su išli sa ovom ekspedicijom, dvojica koji su išli da znači napasaju kamele, Amr bin Umeja Damri i Munzir bin Muhammed, ili prema nekim historičarima Haris bin Sima umjesto Munzir. Vidjeli su iz daljine da su se jata ptica skupila. Oni su znali ove pustinske znakove. Prema ovome oni su odmah znali da je borba započela i kad su se vratili iz daljine su vidjeli šta se desilo. I govorili su, kao dogovarali se šta da rade. Jedan je rekao trebamo bježati odmah u Medinu i informisati časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, dok je drugi to odbio i rekao je ja ne bježim s mjesta gdje je naš komandant Munzir bin Amr ubijen. I onda je krenuo naprijed i znači bio je ubijen. Ovo se spominje u knjizi Život i karakter časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Osim Amr bin Umeja Damri, još jedan ashab je preživio, Ka bin Zeid. Neki hadisi govore da su nevjernici njega napali i on je bio sa Hazreti Haram bin Milhan. Kada su mnogi tada su ga znači ranili i nevjernici su ga ostavili misleći da je on mrtav. I kako god, iako je bio mnogo ranjen, bio je živ i spašen je poslije s tijelima ashaba kada su otišli da ih izbave. I on je živio i postao je šehid u vrijeme bitke kod Rova. U vezi Amr bin Umeja zabilježeno je da kada je bio pritvoren, pitali su ga u vezi njegovog plemena, odgovorio je da je on pripada Benu Mudar, onda je Amir bin Tufail zgrabio ga i osjekao mu je znači šiške kosu s čela. Onda ga je oslobodio zato što je njegova majka se zaklela da će da oslobodi roba. Znači, Arapi kad bi željeli da nekog puste kao slobode, oni bi im osjecali šiške. Amr bin Umej je otišao sa tog mjesta dok je stigao do nekog hlada gdje je odmarao. U isto vrijeme dvije osobe su stigle tu. Hazreti Amr ih je pitao ko su oni. Oni su rekli da su iz Benu Amir plemena. Prema drugom hadisu su iz Benu Huneyna rekli. Po dvojica su dali obećanje časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da će im kao dati zaštitu, kako god Amr bin Umeja nije znao za ovaj dogovor. Izvinjavam se, Amr bin Umeja se zvao ovaj ashab. Amr je čekao da oni zaspe i kada su zaspali, onda ih je obadvojicu ubio. I on je o tome razmišljao da se osveti za sve ashabe koji su Benu Amr ubili. I onda je došao kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ispričao mu sve šta se je desilo. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ubio si dvojicu za koje sad mi za njihovu krv moramo platiti. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem znači platio za to. U vezi masakra koji se desio ashabima, to poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao ovo je krivica Ebu Bara. I zbog ovoga ja nisam bio kao
i želio da pošaljem svoje ashabe s njim. I sumnjao sam da će im nauditi ova plemena. Hazreti Ebu Bara bio je mnogo tužan da je njegov, ne znam da li je bratić ili sestrić, Amer bin Tufail ovo uradio. Da je on znači prekršio to obećanje njegovo koje je on dao ovim muslimanima da će biti sigurnosti. I onda sin od Ebu Bara Rabija je napao Amr bin Tufail. On je sa kopljem mu znači probao ga kroz butinu i on je pao sa svog konja. On je uzviknuo da ako ja umrem, Ebu Bara je kao odgovoran za moju smrt. A kao ako preživi, on će se pobrinuti za to. Amr bin Tufail je preživio ovaj napad. Zbog dova poslanika sallallahu alejhi ve sellem, on je poslije znači kuga ga je kao zadesila i on je znači umro u stanju nevjerovanja. U svakom slučaju i Ebu Bara ima krivice u tome i treba je odmah da dođe, da je zaustavi. Postoje različite, znači, različite hadisi. Neki učenjaci ga smatraju kao ashabom. Ebu Amir bin Malik prenosi sa 25 ljudi iz Benu Bakar i još jednog plemena otišli su kod poslanika sallallahu alejhi ve sellem i on je postavio Amir bin Malik i Ak Sufjan Kilabi kao guvernere u Benu Bakar i Benu Džafer plemenu. Ovo pokazuje da je poslije on bio musliman. Prema nekim drugim hadisima se prenosi da nije postao musliman. U svakom slučaju razlika postoji u ovim predajama. Zet Mirza Bešir Ahmed piše u vezi ovoga da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem i ashabi dobili vijesti u vezi Rađi i Bir Mauna u Hamanu isto vrijeme. A poslanik sallallahu alejhi ve sellem je toliko bio znači pogođen ovim da hadisi prenose da ga ništa nije toliko znači dotaklo ili poslije ovoga da ga je nešto tako toliku tugu donijelo. I to otprilike 80 ashaba prevarom da budu znači ubijeni. Pogotovo to su ashabi koji su bili učači časnog Kur'ana. I oni su bili siromašni znači porijekla. I za poslanika sallallahu alejhi ve sellem ovo nije bilo drugačije kao da mu je 80 sinova ubijeno. I možda više od toga. Jer za duhovnog čovjeka duhovni ove veze su i iznad rodbinskih veza. I poslanik sallallahu alejhi ve sellem je bio mnogo tužan u vezi ovoga. U svakom slučaju islam nas uči saboru. Kad je čuo ove vijesti, čast poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: Inna lillahi ve inna ilaihi rađiun, zaista smo Allahovi, njemu se vraćamo. Posle ovoga poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: ovo je znači djelo Ebu Bara, jer nisam želio da pošaljem ove ljude s njim i nisam želio da idu ljudima nađt. Bir Mauna i Rađi pokazuju koliko je neprijateljstva bilo prema muslimanima od drugih. Što znači ta arapska plemena držala u svojim srcima protiv islama i muslimana. Znači sve mogući su se koristili. Iako smo muslimani bili oprezni, ali to je pobjedilo da misle dobro od drugima, jer to je znači velika karakteristika vjernika misliti dobro, ali nekada bi to i odvelo u ovakve zamke. Ovo su bili znači učači Kur'ana, predani ljudi, vjernici, koji bi u toku noći molili se, sjedili u ćošku džamije i spominjali Allaha, veličali Allaha. Oni su bili siromašni, oni su bili gladni ljudi, koji su znači nevjernici okrutni odveli od svojih kuća, od njihovih kuća, pod znači izgovorom da podučavaju ljude islamu. I kada su stigli tu kao njihovi gosti, oni su ubijeni. Bilo koja tuga poslanika sallallahu alejhi ve sellem nije bila dovoljna
Ali poslanik sallallahu alejhi ve sellem u to vrijeme nije poslao nikakvu vojsku u osvetu. Poslije Rađi i Beri Mauna se molio mjesec dana. Prema prenošenju prenosi se da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem u istoj noći saznao i u vezi Rađi i Bere Mauna incidentu. Na Rađi je bilo 10 njih, a na drugom 70. I samo dvojica su znači preživjeli. Tolika bol znači i tuga koju je poslanik sallallahu alejhi ve sellem pokazao u to vrijeme može se razumjeti iz hadisa koji Hazreti Enes prenosi. Ja nikada nisam vidio časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da pokaže toliku tugu kao što je u vrijeme incidenta na Beri Mauna. Cijeli mjesec poslanik sallallahu alejhi ve sellem je u toku sabaha učio kanut. To je dova koja se uči prije izlaska sunca, gdje je proklinjao Lakijan ibn Lahman. Hazreti Enes radijallahu anhu prenosi, poslanik sallallahu alejhi ve sellem se molio protiv ovih plemena mjesec dana. Sahih Muslimu ove riječi su zabilježene. O Allah, pošalji svoju kaznu na Ril, Zakwan i Seija, koji su neposlušni Allahu i njegovom poslaniku. Neka Allah ima milosti na Gifar pleme i Ibn Aslam pleme. Zemisa Bešir Ahmed u vezi ovoga govori, piše 30 dana non stop. Kad je dobio vijesti o Rađi i Bere Mauna incidentu i se molio znači na jutarnjoj molitvi, plakao je i molio Allaha dželešanhu i poimenično je nabrajao ta plemena. O naš gospodaru, podari svoju milost na nas i drži ruke neprijatelja Islama, koji na najgori način rade krvoproliće nedužnih muslimana da bi iskorijenili tvoju religiju. O incidentu u vezi Bere Mauna ja non stop govorim u vezi ili apelujem u vezi da se molite za Palestince koji su potlačeni, da Allah u što prijem roku nađe način za ove tlačitelje da budu uklonjeni. Ovi nedužni ljudi su ubijani isto kao što su ashabi bili ubijani. Prevareni su i poslati su u jedno mjesto, pa u drugo mjesto i onda i ta mjesta su bombardovana. Da Allah podari milost na njih. Molite se za generalno stanje u svijetu, jer svi idu prema ili žure prema velikom znači uništenju. Sve više i više imamo znači znakove rata. Da Allah dželešanhu zaštiti Ahmed i muslimane širom svijeta od rata i teškoća i zla koje rat donosi. Molite se za Ahmed i muslimane, posebno oni koji žive u Pakistanu, da trenutno njihovo stanje više i više se pogoršava. Da Allah dželešanhu im podari milost i oslobodi njihove opresije i tlačitelja. الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونؤمن به ونتوكل عليه ونعوذ بالله من شرور أنفسنا
ومن سيئات أعمالنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله عباد الله رحمكم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر